знаю. Pa nisu isto... Ne, nije. On je samo najveći. Oni su svi ovaj uzrasta, do duše, ovaj, u mjesec dana, znaš, je razlika od najstarijih do najmlađih. Ovi dvoje što su bili kod dva su najmlađi. Pa dobro, oni sad, oni brzo razavršavaju rast, znaš. Tako da... Thank you.